kompanije Top Force System osnovana je 2008. godine sa sjedištem u Nikšiću. Prepoznaje nas kao jednu od vodećih kompanija iz oblasti zaštite i sigurnosti u Crnoj Gori. Nudimo širok spektar usluga iz oblasti bezbjednosti. Naša djelatnost se dijeli na dva segmenta, to je segment fizičke i tehničke zaštite. Ono što je možda suština tehničke zaštite, to je pružanje usluga ugradnje i održavanje samih sistema tehničke zaštite. Navela bih samo neke od njih, to su sistemi video nadzora, protivpožarni, protivprovalni sistemi, smart home sistemi, sistemi evidencije radnog vremena, udaljeni nadzor osoba i vozila, pri čemu naši službeni mogu u najkraćem mogućem roku doći na sam objekat klijenta, izvršiti procjenu bezbjednosti, uraditi sigurnosni elaborat, ugraditi potrebnu opremu i objekat priključiti na nadzorni centar koji je u vlasništvu kompanije. Nadzorni operativni centar omogućava nam da sa udaljenog mjesta odredimo tačno koji sistem je u alarmnom stanju, verifikujemo to alarmno stanje pomoću slike s obližnjih kamera i pravovremeno pošaljemo našu interventnu ekipu da reaguje. Ono što je veoma važno naglasiti je i naš sektor za izradu planova. Po tim planovima podrazumijevam izradu planova zaštite obavezno štićenih objekata, izradu planova zaštite od požara, planova od udesa, izrada preduzetnih planova kao i izrada ostala planske dokumentacije. Naša poruka, kao što je ono i samoj prezentaciji, na našoj strani su iskustvo i kvalitet, ukratko nama vjeruju.